Pratite program radio televizije Stara Pazova, slede najnovije vesti. Prema zvaničnom saopštenju MUP-a na teritoriji opštine Inđija, identifikovano je i privedeno 9 osoba između 23 i 32 godine pod osnovanom sumnjom da su u više navrata fizičkom snagom i pomoću automobila oštetili kontrolnu rampu na ulazu na šetalište u ulici Vojvode Stepe u Inđiji, te će MUP podneti krivične prijave protiv istih nadležnom tužilaštvu. Procenjena materijalna šteta iznosi preko 259.000 dinara. Kontrolna rampa na ulazu na šetalište u ulici Vojvode Stepe više puta je oštećena tokom jula i početkom avgusta. Rampa na šetalištu je postavljena početkom jula i pre samog puštanja u rad je vandalizovana, a jedan od načina kako nadležni predlažu kontrolu javnih površina u cilju zaštite istih od nesavesnih građana jeste postavljanje najsavremenijih kamera kojima bi bilo lako identifikovati lice. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da Srbija ima sve više rudnih nalazišta zahvaljujući stranim kompanijama koje vrše geološka istraživanja, kao i da država želi da što više rudnog bogatstva ili proizvodnje ostane u Srbiji. Na komentar novinara i pitanje da ovih dana pokušava da se otkupi istražno pravo u nalazištu Čukaru u Peki kod Bora i da li postoji neki mehanizam da se država zaštiti po pitanju velikih nalazišta kao što je to, Brnabićeva je rekla da država ima stalan kontakt sa tim kompanijama i da pokušava da izvuče najviše za našu zemlju. Bilo kakva normalizacija odnosa između Srba i Albanaca i Beograda i Prištine ne može se graditi na zaboravu masovnih i organizovanih zločina pripadnika takozvane OVK bez istine i pravde za brojne srpske žrtve na Kosovu i Metohiji, poručuje Srpska koordinacija povodom 15 godina od ubistva i ranjavanja srpske dece u Goraždevcu kod Peći. Srpska koordinacija ukazuje da 15 godina nakon masakra nad srpskom decom u Goraždevcu niko nije odgovarao za ovaj zločin i da je tužilac Euleksa još 2010. godine obustavio istragu zbog, kako kažu, nedostatka dokaza. Potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović izjavila je da Srbija beleži najbrže rastući protok saobraćaja u odnosu na druge zemlje i dodala da će do kraja godine kroz zemlju proći 53 miliona vozila. Srbija je u prethodnih nekoliko godina izgradila 200 km novih autoputeva i time se vratila na evropsku mapu saobraćajnica, što rezultira najbrže rastućem protoku saobraćaja u odnosu na druge zemlje. Do kraja godine imaćemo 20 miliona više vozila kroz Srbiju nego pre par godina i to je glavni razlog za gužve na našim putevima, rekla je Mihajlovićeva, navodi se u saopštenju. Poslednje tri godine tokom jula, avgusta i septembra nastradalo je 558 osoba, a u julu ove godine poginulo je 40, što je manje nego u tom mesecu prethodnih godina. Ova tri meseca važe za najkritičniji period u godini kada je bezbednost saobraćaja u pitanju. U junu i julu ove godine smanjen je broj saobraćajnih nezgoda za 11% na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici u odnosu na isti period 2017. godine. Takođe, broj saobraćajnih nezgoda na području policijske stanice u Staroj Pazovi smanjen je za 34% u odnosu na prošlu godinu. Na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici u junu i julu registrovano je 185 saobraćajnih nezgoda, a na području policijske stanice u Staroj Pazovi 25. U istom periodu 2017. godine na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici registrovano je 208 saobraćajnih nezgoda, dok je na području policijske stanice u Staroj Pazovi registrovano 38 saobraćajnih nezgoda. U saobraćajnim nezgodama u junu i julu ove godine na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici život je izgubilo 5 osoba, dok je 2017. godine 10 osoba izgubilo život. Na području policijske stanice u Staroj Pazovi u junu i julu ove i prošle godine nije bilo poginulih osoba, ali je jedna osoba izgubila život u avgustu ove godine. Opština Stara Pazova nastavlja sa ulaganjima u sport i sportske objekte. 30 miliona dinara biće izdvojeno za izgradnju fudbalskog stadiona u Novim Banovcima. 7 decenija Novobanovčani su čekali na početak radova koji su usledili pre oko mesec dana. Stadion će biti izgrađen na parceli od 4 hektara, opremiće se 3 terena i izgraditi upravna zgrada. Završetak radova očekuje se krajem godine, a opština je za ove namene izdvojila 30 miliona dinara.
Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u glavni žreb Mastersa u Cincinnatiju, pošto je u trećem kolu kvalifikacije savladao Kipranina Markosa Bagdatisa 2-6-6-2-6-3. Lajović je prvi meč je na programu sutra, a protivnik će mu biti kanadski teniser Miloš Raonić. Uz Lajovića na turniru nastupaju i najbolji reket Srbije Novak Đoković, Filip Krajinović, a u ženskoj konkurenciji Aleksandra Krunić. Ovaj turnir se igra za nagradni fond od preko 6 miliona dolara. Sutra u staroj Pazovi od 8.30 do 12.30 zbog elektromontažnih radova bez struje će biti Vojvođanska ulica. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Sutra pretežno sunčano i toplo. Posle podne, uveče i tokom noći na severu i zapadu uz lokalni razvoj oblačnosti, kratkotrajni pljuskovi s grmljavinom. Vetar slab i umeren jugoistočni. U Staroj Pazovi maksimalna dnevna temperatura 33 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno.